Decentralizacija je najmodernija tema u Srbiji, ali se retko traži mišljenje onih kojih se ona najviše tiče. Tako da je prezentacija stručnih radova na temu modela decentralizacije predstavnicima lokalne samouprave, administracije i civilnog sektora pravi put da se dođe do odgovarajućeg modela, istakao je pozdravljajući prisutne predsjednik opštine Paraćin Saša Paunović. To je trenutno najmodernija tema o kojoj se priča, znači ali se priča o decentralizaciji upravo kao o vrsti odrednog predmeta. Svi kažu ja što ti lepo stoji, kako bi bilo da se ovako ili onako skroji, a oni koji treba da to nose, nemaju baš mnogo glasa i ne čuje se mnogo u celoj toj priči. I bitno je čuti, dakle, mišljenje koje dolazi od strane ljudi koji su profesionalci i stručnjaci, oni koji se time bave na način, dakle, koristeći naučne metode, da bismo svi zajedno mogli da u budućnosti podelimo se na koju ćemo stranu. Paunović je izrazio nadu da će u ovom ozbiljnom poslu biti izbjegnute zamke politizacije. Standardi neki postoje, ali naši standardi treba da budu oni oko kojih se mi dogovorimo da će biti standardi decentralizacije u Srbiji. Ono što je nama potrebno, što je srazmjerno našim potrebama, željama i ono što mi želimo da vidimo od lokalne samouprave u budućnosti. Nadam se da ćemo biti uspješni u radu i da ćemo uspjeti da izbjegnemo zamke politizacije, decentralizacije, što je uvijek opasnost, i da ćemo na kraju za nekoliko godina, jer to ne može pre, a možda može duže da traje, stići do nekog modela decentralizacije, do modela lokalne samouprave koji će biti primjeren Srbiji. Kancelarija Nacionalnog savjeta za decentralizaciju za 2 godine rada nije uradila strategiju o decentralizaciji, a direktorka Nataša Čorbić je objasnila zašto. Ne možemo da se pohvalimo da smo na onome što bi trebalo da je naš glavni zadatak uradili puno. To je koordinacija procesa izrade strategije decentralizacije koja je pre svega data u mandat Nacionalnom savetu, koji je opet političko telo i pretpostavljam da i sami možete da zaključite da je pitanje strategije decentralizacije, odnosno odabira modela koji bi najviše odgovarao Srbiji kada je decentralizacija u pitanju, kao što je gospodin Paunović rekao, nešto oko čega će nam sigurno trebati puno vremena da se složimo. O tome šta je fiskalna decentralizacija na skupu je govorio profesor Miroslav Prokopijević. Fiskalna decentralizacija je potrošnja državnih fondova na različitim nivoima. Dakle, opet od najnižeg do najvišeg. Što se tiče Europske unije, znači, u njoj nemaju dve zemlje koje su, što bi rekli, kao ja i jajetu ili vrlo slične, kad je u pitanju fiskalna, pa ako hoćete i političko-administrativna centralizacija ili decentralizacija, znači sve su različite i postoje zemlje koje su vrlo centralizovane, postoje koje su decentralizovane. Generalno, stare članice su nešto, onih EU15, jel, su nešto decentralizovanije nego što su to, nego što je to slučaj sa novim članicama. Profesor Prokopijević je istakao da Evropska unija ne insistira na određenom modelu fiskalne decentralizacije, već na poštovanju određenih principa, a profesorka Snežana Đorđević je objasnila suštinu decentralizacije u Evropskoj uniji. Evropska unija, prema kojoj mi idemo, imamo ambiciju da uđemo, je u stvari vrlo decentralizovana. Retko gde ćete naći baš centralizovan sistem i osnovni princip je zato što su to demokratski uređene zemlje. Zemlje koje smatraju da je centar čitavog sistema građanin, koji s jedne strane mora dobiti kvalitetne usluge na nivou koji je najbliži njima, i drugo, pošto se od građana uzimaju porezi, te javne finansije o kojima je Miroslav ovde govorio, moraju biti javne, transparentne i da građani tačno znaju zašto se taj novac odvaja. Za decentralizaciju su jako bitni politička kultura građana i svest političke elite, a ono najbitnije što decentralizacija donosi jeste topljenje sistemske korupcije. Centralizovana redistribucija, to je ono kad država sve raspodeljuje što ste stvorili, u principu stvara veliku fiskalnu, finansijsku, ali praktično i političku zavisnost, i to je sadašnja situacija gdje vi trčkate u Beograd iz raznih gradova da po političkoj drugoj liniji obezbedite nešto za svoju opštinu. To nije naravno dobro i naravno centralizovan sistem jako povećava politički intervencionizam, voluntarizam ako hoćete, i povećava korupciju. Decentralizacija praktično topi to. I to je jedna vrlo važna stvar. Topi sistemsku korupciju.
Ono što je takođe za građane važno jeste i podizanje efikasnosti lokalne samouprave i veće učešće građana u odlučivanju. Ako opštine imaju dovoljne nadležnosti, finansije i imovinu, one apsolutno mogu da porade na povećavanju svojih kapaciteta da ekonomski razvijaju svoju sredinu, između ostalog, ali i da ekonomski razvijaju svoju sredinu, to znači da privlače investicije, kapital, da otvaraju nova radna mesta, da se kompetitivno, konkurentski ponašaju odnosno na druge sredine i da prave što kvalitetniji život građana. Učesnici na skupu u Paraćinu imali su priliku da posle upoznavanja sa modelima decentralizacije u zemljama Evropske unije kažu svoje mišljenje i tako najneposrednije učestvuju u stvaranju uslova za izuzetno važan i dugotrajan posao prelaska iz centralizovanog sistema u decentralizovano demokratsko društvo.